أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nastavljamo dalje sa kratkim nasihatima. Noće smo stigli šta čovjek treba da radi, šta je pohvalno kad čovjek zanijeti da posti. Kaže, na prvom mjestu jeste da se probudi na sufur, da ima sufur. Neko će reći, pa meni nije potrebno. Drugo je to što ti nije potrebno, post je ispravan. Ja nisam rekao, nije ti ispravan post, ali je ljepše i ispravnije da se probudiš na sufur, makar što kažu da uzme čovjek hurmu ili vode. Jer kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, razlika između nas i ehlul kitab, kršćana i jevreja, kad je u pitanju post, jeste što mi imamo sufur, oni nemaju sufur. Mi imamo sufur, oni nemaju sufur. Nego oni samo uveče se nijedovo prespavanje i nastavljaju da postoje. A muslimani iskoriste taj trenutak da ustanu, da pruče dovu, da klanjaju noćni namaz. Dva rekata, četiri, koliko možda uhvatiš, klanjaš, ali i da ne klanjaš noćni namaz, uči dovu. Uči dovu jer to je trenutak kad se dova ne odbija. Nakon toga, kaže, šta je još lijepo kad je u pitanju sufur? Da se odloži sufur do posljednjeg trenutka. Da nije to u 108 sat vremena i jeo pio završeno, nego da proba čovjek baš ono pred kraj da odloži. I to spominje Allahov poslanik da je od bereketa, da je od hajra. Šta je dalje? Da čovjek mnogo ne spava. Ne treba čovjek da iskoristi post ili da mu prođe post u spavanju. Dođu neki ljudi od sabaha do ikindije spava, ne klanja podne, onda ako ustane na ikindiju, spoji podne i ikindiju i tako posti. Nije ni to pohvalno i ne treba to da se radi. Nego treba čovjek normalno da funkcioniše, normalno da živi, ako posti, znači nije, što kažu, brdo mu palo na leđe, pa ne mora da se iščupa. Treća stvar što je lijepo da se radi, da se požuri sa iftarom. Pazite, subhanallah, da se požuri sa iftarom. Čovjek ne treba da bude lijen, pa da mu je mučno s iftar, nego ono, pola, haj Bog, iftarit se, prođe pola sata, iftarit se, ja kad sam ovo izdržao, izdržat ću još. Nije to što ne možda izdržiš, nego što je sunnet Allahovog poslanika. Kaže Allahov poslanik, moj ummet će biti u hajru sve dok požuruje se iftarom. Znači da se požuri, da se iftari, čovjek duzme. Nije to sad što ti sad mišljaš, što ne mogu izdržat ću. To je nebitno, nego zbog sunneta Allahov poslanika da se ispoštuje. Također stvari koje se spominju jeste da čovjek tokom posta čini raznorazna dobra djela. Da bi mu post bio još bolji i preznatiji kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kom je dozvoljeno da ne posti? Dozvoljeno je da ne posti na prvom mjestu bolesnik. Onaj koji ima tešku bolest, koji, znači, znate šta je bolest, da neko ne pomisli, malo mi zašta neka ode ranica, boli me, ne mogu da postim. To nije razlog. Nego da čovjek ima nešto što ne može da izdrži i što mora da popije neki tablet. Taj čovjek koji pije tablete i ne može da izdrži zbog bolesti post, njemu je dozvoljeno da ne posti. Kome je dozvoljeno još da ne posti? Musafiru koji je otišao na put. Nije bitno da li mu je put težak ili lak, dozvoljeno mu je da ne posti. Ženi koja ima svoju mesečnicu, dozvoljeno je da ne posti. Ženi koja nosi dijete u utrubi, koja je, znači, što kažu, noseća, trudna, dozvoljeno je da ne posti. Sad, može li da posti ili treba li da posti? Ako je snažna, ako može da izdrži, ona nek posti. Ali ako osjeti poteškoće, dozvoljeno je da se iftari, da ne posti. Ženi koja doji dijete također, dozvoljeno je da ne posti. Ali opet će ona da vidi, ako može da izdrži i imam lijeka za dijete, može da posti, nije i zabranjeno. Ali niko ne može da je natera, moraš silom da postiš, pa ona da izgubi mlijeko ili da izgubi snagu ili da dođe teško, pa da ne može da preživi taj dan i tako dalje. Onda dalje, kom je dozvoljeno još da ne posti? Dozvoljeno je čovjeku koji je u godinama poznim, čovjeku i žene, možda misli ovo samo za ljude, žene da se muče, koje je u velikim ili poznim godinama, pa ne može da izdrži. Ostaro čovjek mnogo, iznemogo, nema snage, dozvoljeno mu je da ne posti. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kad pominje post, kaže yuridu Allahu bikumul yusr. Allah hoće da vam olakša, a ne želi nikako da vam oteža. Znači, gleda se da ovo bude lahko, lijepo, da čovjek uživa u ovome postu, a nikako da se muči, da dođe situacija, bolestan čovjek, star čovjek, da dođe i da se muči, da posti, a u stvari ne može, ima neki svoj veliki razlog zbog koga ne može da posti. Ima još određeni stvari koje ćemo, ako Bog, da sljedeći put spominjati. Samo sam htio da kažem,
da moramo malo mi prisaboriti kad su u pitanju ova naša omladina, vidite li noćas ima više nego nas stariji. Moramo malo prisaboriti kad su oni u pitanju, a i oni moraju da budu pametni, da slušaju. Ne treba da galame kad su čije zan, ne treba da galame kad se klanja, bilo da se radi o dečacima ili djevojčicama, jer mnogo se galami, a to posle pravi se haram, činite grahotu, što kažu grahota, smetate klanjače, nego uzmete lijepo abdest, dođete u džamiju, lijepo klanjate, a onda ako Bog da inšala, bit će posluženje i za muškarce i za devojčice od sutra. Za devojčice od sutra ćemo tamo posluženje u drugu prostoriju, a muškarci već od početka imaju posluženje ovamo, izlaze tamo, popiju sokove, popiju, sve je to dobro, za to ima veliko. Ali nije bitno, neka ima, nama treba da ima koliko hoće. Samo da slušaju, da budu dobri i da ne galame kad se namaz obavlja, nego da i oni klanjaju zajedno sa nama. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh.